Pokret Novi optimizam i Studentski kulturni centar Novi Sad Fabrika pozivaju vas na promociju knjige Nebojše Popova Kako smo dospeli do ovde. Sećanje 1939. do 2015. U utorak 22. marta u 19 časova u fabrici Bulevar Despota Stefana 5 Novi Sad. Na promociji govore Nebojša Popov, Nebojša Milenković, Teofil Pančić, Zlatko Paković.